Dvorištu se ne može prići, a pogled preko ograde upozorava da se vratiš nazad. Pred nekadašnjom tvornicom kružnih pila u Posušju uhvatite jeza. Od tišine, od korova do koljena. Samo jedan predmet privatizacije u ladici više i ništa više. Propale privatizacije kojom se imovina vraća u vlasništvo Županije Zapadnohercegovačke. Iz ove zgrade suda u zgradu vlade. Zajedno sa papirima još 4 poduzeća s kojima je Agencija za privatizaciju raskinula ugovor i time sve postupke vratila na početak. Radi se o poduzećima Ukras Kamen d.o. Posušje, Tvornica kružnih pila d.o. Posušje, Ljubuška tkaonica d.o. Ljubuški, SEP Nova Posušje i Novorent d.o. Široki Brijeg. Te privatizacije možemo okarakterizirati kao neuspješne privatizacije jer je Agencija za privatizaciju morala u svim tim slučajevima pokrenuti sudski postupak raskida ugovora. Nije samo propala ili neuspješna, nego privatizacija teška višemilijunske štete. Ugovori u svih 5 poduzeća obećavali su ulaganje od ukupno 11 milijuna maraka, a za sobom su ostavili ovo. Primjer Ljubuške tkaonice, opljačkalo se što se opljačkati da. Pa evo već 10 godina ista situacija. VD i direktor se stalno mijenjaju, ali nikakvog rezultata nema. Već 10 godina ja nemam ni plaće ni ništa, 19 godina i 9 mjeseci imam uplaćenog staža, a 38 sprovedeno Ljubuškoj tkaonici. Doznajemo da će agencija protiv bivšeg VD direktora tkaonice Ivana Hercega podignuti tužbu. Na njegovo mjesto sjela je Mira Tomić. Konačan stav o nadoknadi štete donijet će vlada ove županije. Agencija za privatizaciju ovim poduzećima namjerava u narednom razdoblju izvršiti povrat u državno vlasništvo, sastaviti početne bilance i staviti poduzeća ponovo u postupak privatizacije. Pročešljat će se poslovanje veterinarske stanice u Posušju i još 2 poduzeća u Širokom Brijegu, Bigeste i Altra. Očekuje ih kontrola ugovornih obveza.